Francuski jezik je jezik kulture koji vam omogućava da uronite u svet umetnosti i arhitekture, muzike i filma, ali i mode i nebrojnih kulinarskih specijaliteta. Jezik je Molijera, Viktora Hugoa, Camilla, Prévera, kao i Edith Piaf ili Zinedina Zidana. Francuski je jezik međunarodnih odnosa, što svakog studenta pretvara u građanina sveta. Zvanični je jezik u 28 zemalja i jedan od 3 radna zvanična jezika Evropske unije i mnogih međunarodnih organizacija. Francuski jezik otvara vrata brojnim profesijama, u prosvetnoj delatnosti, u prevodilačkoj branši, u marketinškim i turističkim agencijama, u predstavništvima inostranih kompanija, u kulturnim udruženjima i jezičkim institutima. Katedra za romanistiku pruža apsolutnu podršku svojim studentima na putu ka željenom zanimanju u okviru akreditovanih studijskih programa na osnovnim, master i doktorskim studijama. Mlad, perspektivan i afirmisan kadar nastavnika i saradnika neguje savremeni pristup nastavi u kojoj se u prvi plan postavlja komunikacija, interakcija i međusobna saradnja. Teži se stvaranju podjednakih mogućnosti za sve studente, što se lako postiže radom u malim grupama, pa je krajnji rezultat uspešno sticanje znanja i veština i njihova primjena u praksi. Katedra za romanistiku obezbedila je svojim studentima bogatu međuuniverzitetsku i međunarodnu saradnju, te tako studenti imaju mogućnost da studiraju i u Francuskoj, Švajcarskoj, Italiji, Nemačkoj, u okviru Erasmus i CEPUS programa. Katedra za romanistiku organizuje raznovrsne vannastavne aktivnosti, recitale, predstave, filmske i kulinarske večeri, kvizove, escape games. Oformljen je dramski klub ATPO u kojem studenti imaju prilike da razvijaju svoje sekundarne vokacije. Svake godine, u mesecu martu, Katedra za romanistiku obeležava svetsku manifestaciju Mesec frankofonije i studenti mogu da prate najaktuelnija dešavanja iz frankofonog sveta u vidu predavanja stranih i domaćih profesora, muzičkih izlaganja, filmskih ostvarenja, frankofonog diktata. Takođe, studentima je omogućeno učešće u dodeljivanju Goncourtove nagrade Srpska lista. Katedra za romanistiku neguje i tradiciju organizovanja internacionalne konferencije DEAF, na kojoj učestvuju eminentni naučnici, a angažovani su i studenti, i domaćin je takmičenja na nacionalnom nivou u vidu 2 konkursa, Poef u fil i Moj kolaž govori francuski.